ciljem podrške obrazovnom sektoru i posticanja naučnog djelovanja kandidata sa područja grada Lukavac, Služba za društvene djelatnosti u upravu grada Lukavac raspisala je javni poziv za dodjelu sredstava za podršku pri odbrani doktorske disertacije. I u ovoj budžetskoj godini odvojena su značajna sredstva od 8.000 konvertibilnih maraka s ciljem podrške sektoru obrazovanja i naučnog djelovanja. Još jedan javni poziv koji je čija svrha jeste institucionalna podrška sektora obrazovanja na području grada Lukavac. Ja mislim grad Lukavac je jedan od rijetkih koji ima takav javni poziv. U pitanju je dakle javni poziv za doktorante koji u ovoj godini, dakle tekućoj, imaju odluku o odbrani projekta doktorske disertacije ili odluku o odbrani doktorske disertacije, što je novina za razliku od nekih prethodnih perioda kada je bilo samo za doktorante koji su u toj godini branili doktorat. Tako da je i povećana sredstva sa 4.000 maraka na 8.000 konvertibilnih maraka za ovu godinu. Sredstva će se rasporediti po broju, po kriterijima javnog poziva, po broju korisnika koji budu ispunjavali javne uslove javnog poziva, s tim da je maksimalan iznos sredstava koji doktorant može dobiti 4.000 konvertibilnih maraka. I to kad je otvoreno? Također kao i ova dva, znači juče su sva tri raspisana, 15 dana od dana objavljivanja na web stranici grada Lukavca. Pravo učešća na javnom pozivu imaju kandidati koji su na univerzitetu na koji su upisani stekli uslove za odbranu doktorske disertacije ili projekta doktorske disertacije. Uslovi za dodjelu sredstava jeste da je kandidat državljanin Bosne i Hercegovine, da ima prebivalište na području grada Lukavac najmanje jednu godinu, da kandidat ima odluku o odbrani doktorske disertacije ili projekta doktorske disertacije u ovoj godini, izdatu od strane akreditiranih univerziteta u Bosni i Hercegovini. Pravo učešća na ovom javnom pozivu nemaju kandidati koji su u ranijem periodu već dobili financijsku podršku za odbranu doktorske disertacije ili projekta iste iz budžeta grada Lukavac. Javni poziv ostaje otvoren 15 dana od dana objavljivanja, odnosno od 2. novembra, a isti je objavljen na oglasnoj ploči grada i službenoj web stranici. Prijave po ovom pozivu sa potrebnom dokumentacijom dostavljaju se na adresu gradske uprave. Komisija za dodjelu sredstava po ovom javnom pozivu izvršit će provjeru i obradu pristiglih prijava i objaviti listu kandidata sa iznosom odobrenih sredstava. Na privremenu rang listu za dodjelu novčanih sredstava može se izjaviti prigovor gradonačelniku u roku od 8 dana od dana objave iste. Odluku po prigovoru gradonačelnik donosi u roku od 7 dana, a koja je konačna.